veliki pozdrav i dobrodošli na naš kanal. Evo šta se upravo događa, a niko ne želi da kaže glasno. Čovjek koji je proveo godine u Hagu, koji se smejao haškim sudijama u lice, koji je dobrovoljno otišao u zatvor i iz zatvora izašao kao pobjednik, kako se navodi, taj čovjek je upravo izneo ono što ste naslućivali, ali niste smjeli da izgovorite. Brisel je spustio papir na sto, tvrdi, i na tom papiru ne piše pomoć, evropske integracije, lepši život. Na tom papiru piše odreknite se svega što vas čini Srbijom, u roku odmah ili nikada. A kako prenosi Informer, a potvrđuje i niz drugih izvora, predsjednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj izneo je pred javnost detalje koji su se do juče šaptom prepričavali samo u hodnicima najviših državnih institucija. Dakle, prema rečima predsjednika Srpske radikalne stranke, ulazak u NATO nije opcija. To je obaveza koju Zapad stavlja na sto kao prvi i najosnovniji uslov. Šešelj ističe da je tačno kada nam govore da bez učlanjenja u NATO paktu nema ni učlanjenja u Evropsku uniju. To nije prijetnja koja dolazi iz nekih nezvaničnih kanala. To je jasna, direktna poruka. A onda ide i ono što možemo slobodno da kažemo diže kosu na glavi. Učlanili bi nas u Evropsku uniju tek kada pristupimo NATO paktu, kaže Šešelj, i odmah dodaje, mada je Crna Gora pristupila NATO-u, pa još ne primaju u Evropsku uniju. Znači, nije to nikakva garancija. Onda ide dalje. Kaže, kad se odreknemo Kosova i Metohije, ne delimično, ne nekim kompromisom, potpuno, zauvek, kao što je većina zapadnih zemalja uradila. Zatim, kad zavedemo sankcije Rusiji, ne simboličke, ne one koje se zaobilaze, potpune, totalne sankcije i koje bi uništile decenije građenih odnosa sa Moskvom. I na kraju, kad se odreknemo Republike Srpske, kad omogućimo njeno utapanje u unitarnu Bosnu i Hercegovinu, kad preko noći potpisom jedne hartije poništimo sve što smo branili 90-ih, sve što je Dayton garantovao. Dakle, ništa to što se tiče Srbije ne dolazi u obzir, kaže Šešelj. Niko u ime Srbije ne bi smeo to da potpiše i on je uveren da to nikada neće ni biti potpisano. Ovo dolazi baš u trenutku kada je pritisak na Balkanu najjači u posljednjih 10 godina. NATO je proširio svoje istočno krilo, Ukrajina gine, a Zapad nema živaca da se bavi još jednim problemom na jugoistoku Evrope. Oni hoće da reše Balkan jednom za svagda i to rješenje izgleda ovako. Ili ćete biti naši potpuno, ili ćete biti sami. Onda Šešelj prelazi na ono o čemu se ne govori, na Haški tribunal, na sud koji je donekle osudio i njega, ali koji dalje drži u svojim rukama sudbinu ratnih komandanata srpskog naroda. Šešelj je također kazao da je Haškom tribunalu cilj da što pre, kaže, ubiju Ratka Mladića. Interesantna konstatacija, kaže, ne prirodnom smrću, već tako što će mu uskratiti zdravstvenu zaštitu, što će ga držati u uslovima koji uništavaju njegovo i onako narušeno zdravlje, a da se to ne može dokazati nakon njegove smrti. Ovo nije prvi put da Šešelj ovako nešto govori. On iz Haškog tribunala ima sopstveno gorko iskustvo i kada sada kaže cilj im je da ga ubiju, on zna o čemu priča. Sa druge strane, Šešelj otkriva detalje o svom odnosu sa Radovanom Karadžićem. Kaže da ga je Karadžić stavio na listu pravnih savjetnika i da je imao pravo da ga zove nekoliko puta, a onda ga je zatvorska uprava skinula sa te liste. To je način kako ti sistemi funkcionišu, tiho, bez buke, bez zvaničnih objašnjenja. Jednog dana si na listi, sutradan nisi i niko ti ne duguje obrazloženje. Karadžić je, kaže Šešelj, sad podneo novi zahtjev sa listom svojih pravnih savjetnika i Šešeljevo ime je na toj listi i sad čekaju da vide kako će rješenje biti. To kasnije donosi posljedice. Ako Šešelju ponovo zabrane kontakt sa Karadžićem, to će biti jasan signal. Ne žele da se čuju, ne žele da se koordinišu, žele da ih drže odvojene, nemoćne, jedne bez drugih. U nastavku Šešelj je prokomentarisao i izjavu hrvatskog premijera Andreja Plenkovića, onu koju je Plenković uživo u programu na javnom servisu izgovorio i pokazao kako Šešelj kaže
neskrivene teritorijalne pretenzije prema srpskim gradovima. A koji su gradovi na meti? Apatin, Sombor, Bačka Palanka. Ne neka zabačena sela, ne neke šume koje niko ne broji, gradovi, sa školama, bolnicama, fabrikama, ljudima koji tamo žive vekovima. Šešelj objašnjava, Hrvati to traže duže vreme, možda i 30 godina, još od kraja rata, čim je prestao rat za Republiku Srpsku Krajinu, čim je ta teritorija okupirana, Hrvati su ispostavili nove zahteve. I šta tačno traže? Traže 11.000 hektara sa leve obale Dunava, a nude, uzvratite pažnju, nude 1.000 hektara sa desne obale. 11.000 u zamenu za 1.000. To nije razmena, to je otimačina. To je posao kakav se nudi samo nekome za koga misle da je slab i da će pristati na bilo šta. Ovo govori gostujući na televiziji Informer i ne drži se samo na to jednoj izjavi. On kaže jasno, postoji opasnost da bi Hrvati ovaj uslov mogli da ispostave prilikom eventualnog prijema Srbije u EU. Sad, ovdje treba biti precizan. Šešelj sam kaže, do prijema u Europskoj uniji neće doći, ali postoji opasnost. Hrvatska može da ucenjuje, može da kaže vratite naše, a njihovo, po njihovoj priči, nije samo parče zemlje, njihovo je 11.000 hektara na levoj obali Dunava. I na osnovu čega oni to traže? Šešelj objašnjava, Hrvati bi da se priznaju kao nasljednici starih austrijskih katastarskih knjiga. To su papiri iz vremena Habsburške monarhije, iz vremena pre nekoliko vekova. To apsolutno ne vrijedi po međunarodnom pravu, kaže Šešelj, ali to ih ne sprečava. Oni su svesni da nemaju pravni osnov. Oni igraju na politički pritisak, na ucenjivanje, na to da će Srbija, željna evropskih integracija, pristati na sve samo da uđe. Šešelj je ovdje jasan. To ne dolazi u obzir. Niko u ime Srbije ne bi smeo to da potpiše. U nastavku da vidimo šta to Šešelj tvrdi da imamo od oružja i koji je povod. Hrvatski premijer Andrej Plenković je nekoliko dana ranije izjavio da će upozoriti NATO na novo naoružanje Srbije, nakon što je Beograd potvrdio nedavno da je od Kine kupio hipersonične rakete. Plenković je, podsjetimo, rekao da je pisao glavnom sekretaru NATO-a Marku Ruteu. Rekao je da takvo oružje nije još viđeno na evropskoj teritoriji i najavio da će Hrvatska o tom pitanju razgovarati sa partnerima u NATO-u. Ovo nije bila neka tiha nota. Ovo je bilo javno, glasno, direktno upozorenje. Hrvatska je išla pred NATO savez i rekla, gledajte što ovi rade. Na to je reagovao i Vojislav Šešelj i reagovao onako kako samo on ume. Naravno, Šešelj je odmah izvređao Plenkovića i rekao, kada bi tek Plenković znao šta mi sve imamo, a još nismo pokazali javnosti, da prostite, usrao bi se na licu mesta. Ovo nije puka provokacija, ovo je, ako se navodi pokažu tačnim, ozbiljna potvrda da Srbija ima vojne sposobnosti koje su daleko iznad onoga što se javno zna. Šešelj, koji je tokom ratova bio na najvišim vojno-političkim pozicijama, ne baca reči na vetar, on zna šta ima i on kaže, niste vidjeli ni 10. deo. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je potvrdio da je Srbija kupila kineske rakete CM400 i rekao da ih vojska Srbija već integriše na borbene avione. A šta su tačno te rakete? Prema dostupnim informacijama, reč je o dalekometnim projektilima zemlja-zemlja, odnosno vazduh-zemlja. Njihov domet može doseći nekoliko stotina kilometara. Srbija je prema međunarodnim registrima naoružanja prva država u Europi koja posjeduje takvo kinesko oružje. Neko će reći, pa to nije toliko strašno, ima većih vojski, ima jačih raketa, ali ovdje nije stvar u tome da li je neko jači. Ovdje je stvar u tome da Srbija, država koja nema izlaz na more, država koja je okružena NATO članicama sa svih strana, država koja je pod konstantnim pritiskom da se razoruža, nabavlja oružje koje nema niko u Europi. To nije puki vojni potez, to je politička poruka. Kažu, možete da nam pretite, možete da nam postavljate uslove, ali mi imamo čime da odgovorimo. Šešelj ide i dalje. On spominje izjavu hrvatskog ministra odbrane koji je rekao da je Srbija nabavila mnogo oružja o kojem se još ne zna. A onda dodaje svoje. Oni nemaju zato što troše pare za druge stvari. Kod njih je mnogo veća korupcija u vrhu vlasti nego u Srbiji. Bez obzira
što ovo zvuči kao uobičajena prepiska preko granice, ovdje ima jedna ozbiljna teza. Šešelj sugeriše da Hrvatska nema kapacitet da prati naoružavanje Srbije, ne samo zato što Srbija nabavlja, nego i zato što Hrvatska gubi novac na druge stvari. Ako je to tačno, onda je odnos snaga na Balkanu u ozbiljnoj transformaciji. Dragi gledalci, tu priča nestaje. Beta prenosi da je Šešelj kazao nešto što zvuči kao najveći politički zaokret u posljednjih 30 godina. Lider Srpske radikalne stranke je rekao: Ustav Srbije mora da se menja tako da Skupština bira predsjednika Republike i da ga smenjuje ako treba. Čujte ovo dobro. Čovjek čija stranka decenijama priča o narodnom suverenitetu, o tome da narod treba da odlučuje, sada kaže nije dobro da narod bira predsjednika. Njegovo obrazloženje ide ovako: mora se menjati Ustav i predsjednik mora da se bira u Narodnoj skupštini, to je demokratskije. Ljudi misle da je najdemokratskije kada narod bira, ali ne. Tako ne može da se smeni predsjednik. Ovo je ogroman potez. Zamislite, vi birate predsjednika svaki 5 godina, ako pogrešite, ako neko ispadne loš, ako krene da radi protiv interesa države, nemate mehanizam da ga skinete do sljedećih izbora, a ako ga bira skupština, skupština ga može smeniti brzo, efikasno, bez čekanja 5 godina. Dakle, Šešelj ovdje zapravo govori o parlamentarnom sistemu, o sistemu u kome je predsjednik simbolička figura, a stvarna vlast je u rukama premijera i vlade. To je sistem kakav ima Njemačka, to je sistem kakav ima većina evropskih zemalja, ali pitanje zašto baš sada? Zašto baš u ovom trenutku neko ko je decenijama bio na sceni, ko je prolazio kroz ratove, sankcije, Haag, koalicije sa svima i protiv svih, zašto on sada kaže menjamo Ustav? Verovatno zato što vidi da je sistem u Srbiji postao previše personalizovan, zato što vidi da sve manje ljudi veruje da izbori zaista nešto menjaju, zato što vidi da je jedna osoba koja god da je postala toliko moćna da je opozicija nemoćna, da je pomera. Ovo nije napad ni na koga konkretno, ovo je analiza sistema. Šešelj kaže ovako ne ide dalje. Treba nam drugačiji sistem u kome niko nije nedodirljiv. A onda govori i o predstojećim izborima. Kaže da je Srpska radikalna stranka u koaliciji sa vladajućom Srpskom naprednom strankom i da se neće nametati u druge koalicije pred izbore. Ovo je važno. SRS, stranka koja je decenijama bila opozicija, koja je bila u koalicijni partner i žestoki protivnik, sada kaže sedimo za istim stolom sa SNS. Nema nametanja, nema prepucavanja, radi se zajedno. I onda dolazi njegova procena. Što se tiče parlamentarnih izbora, ubeđen sam da ako patriotske stranke naprave jedinstvenu koaliciju, nema te suprotstavljene koalicije koja bi mogla da nas pobedi. To je jasna poruka svima koji su na suprotnoj strani, bez obzira na sve razlike unutar patriotskog bloka, bez obzira na istorijske podele, bez obzira na sukobe iz prošlosti. Ako stanu zajedno, nepobedivi su. Ovo kasnije donosi posljedice. Ako se zaista formira takva koalicija, opozicija koja dolazi iz demokratskog, proevropskog, građanskog spektra nema šanse. Njihove šanse su ravne nuli, tvrdi. Dakle, dragi gledalci, sa jedne strane imamo spoljni pritisak. Brisel traži NATO, sankcije Rusiji, odricanje od Kosova i Republike Srpske. Hrvatska traži 11.000 hektara zemlje i preti ucenom na evropskom putu. NATO bdi nad svakom raketom koju Srbija kupi. Sa druge strane imamo unutrašnju političku scenu. Šešelj, jedan od najiskusnijih igrača, kaže menjamo Ustav, neka skupština bira predsjednika i kaže patriotske stranke moraju da budu zajedno. I između ta dva pritiska, kako Šešelj tvrdi, tu je i Haag, i Mladić koji umire u ćeliji, i Karadžić koji se bori za pravnog savjetnika, i Šešelj koji zna šta se iza tih zidova dešava. Ovo nije priča o jednoj izjavi, ovo je priča o sistemu koji puca po šavovima. Spolja ga stišću, iznutra se prekrajaju pravila igre. Šešelj ovdje jasan po jednom. Niko u Srbiji, u ime Srbije, ne bi smeo da potpiše ono što Brisel traži. To je crvena linija. Ispod te linije se ne ide. Ali on je istovremeno i realista. On vidi da se svet menja, da NATO jača, da EU
Nema razumijevanja za srpske posebnosti i zato on kaže: hajde da menjamo sistem iznutra, hajde da se organizujemo drugačije, hajde da budemo jači, čvršći, spremniji. Ono što je ključno, Šešelj ne govori o predaji, on govori o pregrupisavanju, o tome da se ne boriš protiv vetrenjača, nego da čekaš pravi trenutak. I možda je taj trenutak bliži nego što mislimo. A zašto je ovo važno baš sada? Dakle, Brisel je stavio Srbiju pred zid. Nema više malih koraka, nema više otvaranja poglavlja, nema više će biti bolje sutra. Sada je uslovljeno totalno. Ako hoćeš u Evropsku uniju, moraš u NATO. Ako hoćeš u EU, moraš sankcije Rusiji. Ako hoćeš u EU, Kosovo je nezavisno. Ako hoćeš u EU, Republika Srpska se gasi. Šešelj kaže, to niko ne smije da potpiše i to je suština. Ali evo gdje postoji problem. Ako to ne potpišeš, nema Evropske unije i ostaješ sam sa Rusijom koja je okupirana sopstvenim ratom, sa Kinom koja je daleko, sa regionom koji te okružuje i koji je u NATO-u. To je tačno ono što Šešelj je video. On zna da je nemoguće prihvatiti ove uslove, ali isto tako zna da je teško odbiti ih. Zato on ne nudi rješenje, on samo kaže, ne smije da se potpiše, to je njegov stav. A sa druge strane, njegova izjava o Ustavu je možda i važnija od svega. On kaže, neka Skupština bira predsjednika. Zašto? Zato što je sistem sa neposrednim izborom predsjednika postao previše zategnut. Zato što se predsjednik, kada ga narod izabere, osjeća nedodirljiv. Zato što nema mehanizama da se on smeni ako skrene s puta. Šešelj nije lud. On zna da bi takva promjena Ustava značila ogromno smanjenje moći aktualnog predsjednika, bez obzira ko je to. Zato on to predlaže. On hoće da razbije sistem u kome jedna osoba ima previše moći. I tu dolazimo do spoja. Spoljni pritisci traže da se Srbija menja. Šešelj kaže, hajde da se menjamo, ali na naš način. Ne onako kako oni kažu, nego hajde da prvo sredimo svoju kuću, pa ćemo onda vidjeti. A što se tiče oružja, tu je priča jasna. Srbija je kupila rakete koje nema niko u Evropi. Plenković je podigao paniku. A Šešelj se smeje i kaže da znate šta još imamo. Ovo nije puko hvalisanje, ovo je signal. Kaže, nemojte da nas pritiskate previše, nemojte da mislite da smo bespomoćni, ima čime da se vratimo. I na kraju izbori. Šešelj kaže, patriotske stranke moraju zajedno, to znači SNS, SRS, DSS, Dveri, Zavetnici, svi koji su na toj strani, bez podjele, bez prepucavanja, jer ako se podijelite, opozicija vas dobija. Ovo nije samo politička računica, ovo je vojna računica. Pred teške trenutke ujedinjuješ se i to Šešelj jasno poručuje. A šta sledi? Ono što je sigurno, Šešelj ne govori na pamet. Svaka njegova reč ima težinu. Svaka njegova izjava je odmerena. On možda deluje kao provokator, ali iza provokacije stoji ozbiljna politička računica. On je video Haag, video je kako Zapad funkcioniše, video je kako se lome nacije i on sada govori, ne smemo da dozvolimo da se to desi i Srbiji. Narednih dana očekujte reakcije iz Brisela, iz Hrvatske, iz NATO saveza. Očekujte da će njegove reči biti okarakterisane kao opasne, kao huškačke, kao prednje, ali očekujte i to da će se mnogi u Srbiji složiti sa njim, možda ne javno, možda ne glasno, ali u sebi. Mnogi znaju da je Šešelj ovoga puta rekao istinu. Velika priča se tek zahuktava. Hvala na pažnji.